Mjesecima najavljivano poskupljenje hrane prouzrokovano sušom, ali i pojedinim tržišnim kretanjima polako se zahuktava. Jasne naznake stižu iz Agencije za statistiku BiH, prema čijim podacima hrana u septembru je poskupjala za 0,7% u odnosu na avgust, dok u odnosu na decembar prošle godine poskupljenje iznosi 2%. U Udruženju potrošača Zvonu u Bijeljini kažu da potrošači sami snose posljedice mraza, suše ili bilo koje druge elementarne nepogode. Poskupljenja će naići. Mi samo možemo da savjetujemo potrošače kako i na koji način da ne budu prevareni, baš tako da kažem, i da uzmu ono što je kvalitetno, da pokušaju barem u tom svemu se snaći, da ih to što manje košta. Moglo se očekivati da će doći do poskupljenja, no i za ona poskupljenja, odnosno za one promjene cijena za koje bi trebalo je barem da traže naše mišljenje i za to se ne traži naše mišljenje. Mislim, kada govorimo o cenama ovih ekonomskih usluga, znači komunalni i tako dalje. Najveći rast cijena među prehrambenim proizvodima, ne samo kod nas, nego i u cijeloj Evropi, bilježi puter 21%. Poskupjela je i junetina bez kosti za 12%, svinjetina s kostima za 8%, sir također za 12%, svježa pastrmka za 9%. Cijena pasulja porasla je za skoro 5%, a hljeba za 2%, uprkos tome što je bijelo brašno poskupjelo samo 1%. Prema statistici i ulje je skuplje. Skuplje su i banane, jabuke i crni luk, te krompir. U Udruženju potrošača Zvono kažu da nemaju jedinstvenu bazu podataka sa cijenama, kao što je u susjednoj Srbiji sajt Cenoteka na kome se mogu naći i cijene proizvoda u skoro svim megamarketima. Ipak u tom smjeru se ide. Mi nemamo takav sajt. Mi otprilike pokušavamo da evo, u narednom periodu formiramo neku bazu podataka iz koje bi mogli vidjeti kako se kretalo, makar ono na što se ljudi najviše žali. Znate, i čak i to možemo jednom godišnje, odnosno dva puta godišnje dajemo izvještaj u ministarstvo šta je to najviše. Vasilić ponovo podsjeća da su tiha poskupljenja poseban problem i u tom smislu savjetuju potrošače da budu oprezni pri kupovini. Da povedu računa malo da provjere cijene u pojedinim marketima. Kod nas sad ima poprilično i tržnih centara i malih prodavnica i većih i ne treba se zaletiti pa uzeti odmah ono prvo jedino ako baš morate, ali treba malo prekontrolisati i pogledati. Pored hrane, zvanična statistika na mjesečnom nivou bilježi i poskupljenje u oblasti odjeće, obuće, stanovanje i režijskih troškova.